Miličinoj mami neće biti dobro kad ovo vidi, Mensu Rajder Pašić. Okončao je vezu sa Milicom Veselinović nakon ulaska Ane Jovanović u Belu kuću. Iako nikad nije prekinuo komunikaciju sa njom, Ajdar Pašić je bio jako prisan sa Anom i otvoreno flertovao, sve, dok se nije desila njena afera sa Filipom Carem. Koliko god da se Mensur i Ana i dalje peckaju i redovno svađaju, a Milica ljubomoriše, očigledno je on ponovo sve bliži sa bivšom devojkom. Jedna od situacija desila se tokom današnjeg popodnevnog spavanja, bila je kad se Mensur probudio i prigrlio Milicu, a onda je čak i poljubio. Da li će Ajdar Pašić ipak pružiti novu šansu Milici, ostaje da vidimo u danima koji su pred nama. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.